Muslim balçı, yaman tarih koalisyoni Vakat Partisi Demokratike Vatanga Sharios Dragash. Të ndëruar Burim Pira, i kryetari i Aleancës e Armenisë Kosovës për Dragash, ndëruar dhe shumë beqmuar ish kryeministër dhe kryetari i Aleancës për Armeninë e Kosovës, zotri Ramush Haradinaj. Në vazhdim do të folin e gjuhën bosnjake, dhe kuptohemi se jam përfaqësues e partisë minoritare nga komuna jo. Demokratska stranka Vatan, koalicija Vakta, je od osnivanja Alijanse za budućnost Kosova bila zajedno. Bila je zajedno jer se programski ciljevi Alijanse za budućnost Kosova i Demokratske stranke Vatan skoro podudaraju. Ciljevi i vizija vašeg predsjednika Ramusha Haradinaja je jednaka nama, jer ko ne želi dobro ovom Kosovu i ovom narodu gde ovde živi vekovima. Da bi to ostvarili, ja vam želim puno sreće ovde u Dragašu, a posebno u centru, u nadi da ćemo reformisani, pozitivni, onako kako Dragaš živi, gospodine predsjedniče, onako kako u Dragašu živimo zajedno, da se ova klima pozitiviteta Dragaša proširi na Kosovo, kako bi svi zajedno mogli onako lepo, onako kako liči Kosovarima, da integrišemo sebe u Evropu. Našu partneritet koju imamo sa Alijansom pokazali smo u vladi Kosova zajedno sa vama, kad ste bili naš premijer, pokazujemo i sada, pokazat ćemo i u buduće. Mi smo jak politički subjekt u Dragašu, želimo svim partijama uspeh, ne kritikujemo nikog, pobjednici nek vladaju, valjda ćemo mi biti tu jer smo jaki, kao i vi.